saradnje četnika i ustaša i zajednički zločini tokom Drugog svetskog rata. Ovo je izuzetno kompleksna i osetljiva tema u istoriografiji, sa mnogo revizionističkih pokušaja, ali i jasnim dokazima koji upućuju na određene oblike saradnje, posebno u borbi protiv partizana. Uz napomenu o ideološkim razlikama koje su postojale, saradnja četnika i ustaša, mit ili mračna realnost Drugog svetskog rata, najkontroverznijih tema Drugog svetskog rata na prostorima bivše Jugoslavije, da li je postojala saradnja između četničkih i ustaških snaga i da li su činili zajedničke zločine. Iako su ideološki bili na suprotnim stranama, četnici kao zastupnici velikosrpske ideologije i obnove monarhije, a ustaše kao nosioci ekstremnog hrvatskog nacionalizma i kreatori genocidne nezavisne države Hrvatske, istorijski izvori pokazuju da je, iz pragmatičnih razloga i zajedničkog neprijatelja, partizana, dolazilo do različitih oblika saradnje.